Prekršila je zakon od kralja. Žene i ljeto, ovo je prilika da sudiš svojoj duši. Ustani, lijepa djevojko, budi bogobojazna i boj se Allaha. Uvjeri me u islam. Allah kaže, o vjerovjesniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernicama, neka spuste haljine svoje nizase, tako će se najlakše prepoznati, pa neće napastovane biti, a Allah prašta i samilostan je. Žene i ljeto, vruće je. Govorim sa puno stida, svi skinite svu svoju odjeću. Kažemo ženi, boj se Allaha. Čestita sestro, boj se Boga i boj se našeg gospodara. Čestita sestro, strah me da imaš teško iskušenje i mnogo bolesti. Stavi hidžab sada, prije nego te Božja kazna stigne. Allahom se kunem da ovaj mladi čovjek kojem praviš iskušenje neće ti pomoći dok budeš ulazila mrtva u gasulhanu. Šta će on napraviti za tebe? Čak i kada uđeš u grob, i on je volio tebe i ti si voljela njega. Ima li što više od ovoga? Allahom se kunem, ako mu ponude 100.000 maraka da ostane jedan sat sa tobom u grobu, odbio bi. Inša Allah. Vidiš kako je, samo tvoja dobra djela koja si napravila u životu, koja ti pomažu. Jedna od važnijih stvari da napraviš za sebe kao ženu je hidžab. Želimo sestre da oblače hidžab. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: dvije grupe moga umeta nisam još vidio, imat će najveću kaznu. Žena sa odjećom, ali gola. Najveću kaznu će imati djevojka bez hidžaba i žena bez hidžaba na sudnjem danu. Allah je naredio ženi da obuče hidžab. To znači da obuče hidžab. Ona je rekla ne. To znači da je ona neposlušna žena. Zašto? Ona je prekršila zakon od vladara. A Allah subhanahu wa ta'ala niko ne govori ne. Muslimanka ne mora reći uvjeri me u važnost hidžaba. Ne paše muslimanki da govori ocu, nisam uvjerena o važnosti hidžaba, uvjeri me. Trebala bi prije reći, uvjeri me u islam. Žena koja je došla mom bratu kad je bio u Americi, bio je mladi židov koji se vratio islamu, pa je moj brat Šejh Muhammed pitao ga: prešao si na islam i koja je bila tvoja religija ranije? Rekao je, bio sam židov. I tvoja majka i otac? Rekao je, da li su i oni židovi i da li praktikuju vjeru? Ako nisu muslimani, dovedi ih pa ćemo pričati o islamu. Odgovorio je, moj otac je na putu, a moja majka je slobodna. Rekao je da je dovedem. Njegova majka je došla poslije nekoliko dana sa velikim hidžabom i upoznala se sa šejihom. Šejih ga je upitao, da li je tvoja majka primila islam? Rekao je da nije. Šejih je upitao, zašto onda nosi veliki hidžab? Odgovorio je, zato što moja majka zna da nije lijepo pojaviti se ispred muslimanskog šejiha bez da pokrije kosu. Zašto je obukla veliki hidžab? Posebno da te upozna. Prenijet ću ovu poruku svakoj sestri muslimanki koja ne nosi hidžab. Žena židovka se postidila pred ljudskim bićem, a ti se ne stidiš gospodara milostivog. Moja sestro, postavi sebi iskreno pitanje, inša Allah imat ćeš rezultate. Ja sam rob Allahov, neka je slavljen gospodar, subhanallah. Šta mi je Allah naredio, ja obavljam sa zadovoljstvom, jer je nemoguće prekršiti naređenje od gospodara. Ne mogu odbiti riječ od poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji mi je naredio da nosim hijab i zato ga nosim. Voliš li poslanika? Želiš li da poslanik pobjedi? Želiš li da islam pobjedi? Zato nosi hijab. Kunem se Allahom, oblačenjem tvog hijjaba je najveća pobjeda za religiju poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže:
Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo po svome nahođenju postupiti. Ako Allaha i njegova poslanika ne posluša, ta je sigurno skrenuo s pravoga puta. Draga naša majko, nemoj se plašiti ako tvoja kćerka nosi hijab, ona će imati poštovanog muža. Inša Allah. Dajem savjet onima koji prave karnevale na ulici, noseći roze bluze i bijeli nikab i pantalone. Ne znam kako. Šta se dešava? Kakav je to nikab? Hijab ne smije biti dekoracija. Moderni hijab, mala mahrama koju stavi oko lica. I vidiš, sestro, nema snage i moći bez Allaha. Počupa obrve i stavi nešto šminke. I ona misli da je to religija i hijab. I misli zašto da ne stavi malu mahramu sa uskom majicom i pantalone. I ona zamišlja da već nosi hijab. To je samo jedna halucinacija i pogrešno shvatanje. To je manjkavost menheđa i manjkavost obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedna čedna muslimanka mora biti iskrena prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: O vjerovjesniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika neka spuste haljine svoje nizase, tako će se najlakše prepoznati pa neće napastovane biti, a Allah prašta i samilostan je. Ovo je džilbab. Znači mora biti dug i širok i ne smije biti uzak. Ne smije biti namirisan i ne smije biti providan. Neupadljiv i šta više bez ikakvih detalja. Ovo su pravila za islamsko oblačenje žene. Nemoj se zavaravati, tvoj uzor je naša majka Hatidža. Allah bio zadovoljan sa njom, najveći primjer Hatidža. Aisha, Ummu Habiba. I Zeynep, i Ez-Zehra, i pravovjerne muslimanke, i ashabike. Da li uistinu voliš Boga? Ako voliš Allaha, nosi hijab. Svakoj sestri, tako mi Allaha, ako uistinu voliš Allaha, onda neće proći ova noć, a da ti ne provedeš u razmišljanju o tome, kao da se prevrćeš na goloj žeravici u svome krevetu, očekuješ izlazak sunca da možeš pokrivena otići na posao. Ako se sada čvrsto odlučiš da nosiš hijab i zaspeš i više se ne probudiš, to jest umreš, tada ćeš, ako Bog da, inša Allah, ti ćeš prema svome nijetu biti pozvana na odgovornost, jer djela se vrednuju prema namjeri. Probudi se, sestro moja, i stavi hijab i obasjaj cijeli svijet svojom islamskom odjećom i svojim islamskim hijabom koji ispunjava islamske uvjete. Tvoj hijab je lijep, čestit, odjeveni predmet. Čula si sve ove poučne riječi, a još ne želiš da se pokriješ. Želiš li stvarno da uradiš nešto za svoju vjeru? I ako voliš Allaha, pokrij se, sestro moja. Ako voliš vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam, obuci hijab.